Na današnjoj 33. sednici opštinskog veća opštine Gornji Milanovac usvojene su sve tačke dnevnog reda koji je proširen na još jednu. Pred većnicima se našla još jedna tačka, a to je razmatranje o pripremljenosti predškolskih ustanova, osnovnih i srednjih škola za školsku 2022-2023. godinu. Dejan Kovačević, predsjednik opštine Gornji Milanovac, rekao je da je sve spremno za kalendarski početak nove školske godine. Kao što smo mogli čuti iz izveštaja Aleksandra Janković, pomoćnika predsjednika za obrazovanje, sve škole na teritoriji opštine Gornji Milanovac, kao i predškolska ustanova Sunce, spremno će dočekati sledeću školsku godinu. Kako sada stvari stoje po posljednjem izveštaju za škole sa teritorije opštine Gornji Milanovac, u stvari sa teritorije čitave Srbije, nastava treba da krene u redovnoj proceduri, to znači da će biti neposredna nastava u školama bez podele odeljenja u grupe. Da li će se to menjati ili ne, sve zavisi od štaba za vanredne situacije i od procene same situacije na terenu od škole do škole, znači to neće biti generalno stav za teritoriju čitave opštine Gornji Milanovac. Sada i u ovom momentu zaključak je da će škole krenuti redovno i da će raditi neposredna nastava u svim školama.